ovu teritoriju koja je označena tamno-sivom bojom. Harkovska oblast to još uvek nije. I imali smo, da kažemo, nekoliko izjava i predsjednika Putina i drugih zvaničnika da se u Harkovskoj oblasti ne planira ono što je već urađeno u Zaporožju, Hersonu, Donjeckoj i Luganskoj narodnoj republici. Međutim, imajući u vidu istoriju i Harkova i uopšte tih krajeva, jasno je da daljom eskalacijom dolazi u obzir i ova oblast da, eto, u nekom narednom periodu možda promeni svoj državno-pravni status, ajde, u tom smislu.